الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. زاهر بيك من الله جل شانه درس الصلاة والسلام قسمي الله وسليك محمد صلى الله عليه وسلم. Sljedeće jeste šurutu salat, odnosno preduslovi za ispravnost namaza. Vi ste sigurno čuli, vidjeli ste da se, kada se spominje na namaz, da se često spominje izraz šart i izraz ruk. Izraz šart i izraz ruk. Sve razlike između šarta i ruka. Šart je preduslov. Šart je preduslov. Šta znači preduslov? Ono što moraš učiniti prije namaza. Znači nije sastavni dio namaza. Nije sastavni dio namaza. Međutim, rukn je šta? Sastavni dio namaza. Koja još ima jedna razlika? Još jedna razlika između šarta i rukna. Šart mora da se nađe tokom cijelog namaza. Od početka do kraja namaza šart mora da bude prisutan. A rukn nije prisutan. Rukn se mijenja. Kijam je rukn. Je li tako? Međutim, seđda je rukna. Znači, nekad je čovjek na kijam, nekad je čovjek na seđdi. A preduslov je šta? Abdest. Mora čitao vrijeme da se nađe. Znači, to su dvije razlike između šarta i rukna. Dvije razlike između šarta. Međutim, šta je zajednička stvar za oba dvije? Zajednička stvar je obavezna. Znači, jedno i drugo da je farz. Znači, zato obavezno. Stroke obavezno namazu možemo da podijelimo na dvije vrste. A to su koje kuku? To su šart i ruk, znači nešto što je obavezno prije namaza da učiniš i nešto što je obavezno tokom samog namaza. Znači to je razlika između šarta i ruk. Kada su pitanje preduslovi namaza, njih imamo šest. Njih imamo šest. Koliko ih imamo? Imamo šest. Prvo je koja? Prvi je čistoća. I o tome ovdje nećemo govoriti zato što smo to, o tome smo prije govorili, to su stvari koje su vezane za abdest, vezane za dženabet, odnosno džunupluk, vezano za čistoće, nečistoće i tako dalje. Znači, to se podrazumijeva kada se kaže at-tahara. Znači, ukratko da kažemo, preduslov je da čovjek bude čist kada hoće da obavi namaz. Od velike i od male nečistoće. Od velike i male nečistoće. Odnosno, al-hadef al-akbar i al-hadef al-asghar. Šta je hadef al-akbar? Šta je velika nečistoća? Nečistoća je iznad. Da bude čovjek šta? Da bude čovjek džunup. Da čovjek bude džunup. Znači može li dati obaviti namaz, ne može, ali mora šta? Da se okupa. Dobro je kada se okupa, kada nije džunup. Može li onda svakako da klanja? Ne može. Znači mora da ima šta? Mora da ima abdest. Mora da ima abdest. Znači to se između prije svega podrazumijeva kada se kaže čistoća. Kada se kaže čistoća. At-tahara. Drugi, draga braća, preduslov za ispravnost namaza, jeste al-waqt, odnosno vrijeme. Jeste namazko vrijeme. Allah subhanahu wa ta'ala je obavezu namaza učinio strogo vezanu za vrijeme, odnosno za vremena. Ova obaveza, za razliku neki drugi obaveza, pazite, neki drugi obaveze mogu da budu općenite, mogu da budu vaki, mogu da budu. Međutim, namaz je vezana za, zašto? Za vrijeme. I znači, vrijeme je to koje je uzrok obaveze namaza. Vrijeme je to koje je, šta? Uzrok obaveze namaza. Zato pogledajte. Allah subhanahu wa ta'ala je u Kur'anu naredio je hađ i naredio je namaz. Međutim, koliko je čovjek puta obavezan da obavi hađ u životu? Jedno. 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 Ukoliko je mogućnost, jedan. Međutim, naređen na isti način kao, da kažemo skoro, i namaz. Međutim, namaz, Allah subhanahu wa ta'ala kaže obavljajte namaz. Međutim, što mi obavljamo pet vakata u namazu? Pet vakata u dan. Zbog čega? Dobro, ali zato što Allah subhanahu wa ta'ala nared namaza vezao za vremena. I svaki put kada se nađe to vrijeme, obaveza postaje biti namaz. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala aqim salata li duluki šemsi. Obavljaj namaz li duluki šemsi. A? Ne, nego li duluki šemsi. Kada sunce je tako ili tako. Znači, za izlazak ili zalazak sunca, Allah subhanahu wa ta'ala je vezao obavezno namaz. Znači, namaz kao naredbu je vezao za vremena. Jer ćeš li reći da ti je obaveza da klanjaš podne namaz prije nego što nastupi podnevsko vrijeme? Nećeš. Znači, kada nastupe ta vremena za koje je namaz strogo vezan ili koja
su strogo vezana za namaz, čovjek postaje obavezan da klanja. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta. Inna salata, namaz je vjernicima stroga obaveza koja je vezana za mawquta, znači koja je vezana za namazka mramena. Dobro. Također, znači ono što pojašnjava nam ovu obavezu jeste hadis od Džibrila, hadis Džibrila, u kojem je došao Džibril alejhi selam Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i podučio ga namaskim vremenima. Podučio ga namaskim vremenima i klanjao sa Božim poslanikom alejhi selatu. Pokazao Božim poslaniku alejhi selatu kada je početak vremena, kada je kraj vremena. Prvi dan, došao je dva dana. Prvi dan je s Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem klanjao prvi na početku vremena, drugi dan je klanjao na kraju vremena. I govori Božji poslanik alejhi selatu vesselam baina hadaini waqtun. Između ovoga dvoje je vrijeme. Između ovoga dvoje je vrijeme. Zato znači ima seba kada nastupa. Od zore je do izlaska sunce. Podne, kada je sunce na sredin neba, znači kada pređe sredin neba, dokad, dokad sjena nekog predmeta bude... Dva puta. Dupla. Dva puta veća, a sjena u tog predmeta. Dva puta ili jedan put. Vikinja. Dokad su, dokad su pa? Dokad je dan put bude. Dokad je dan put bude. Ikindija? Ne, ikindija vodi. Nakon što prođe podnemsko vrijeme, pa do zalaska sunca. Je li tako? Dobro. Akšam, od zalaska sunca do? Do? Do nestanka crvenela na nebu. Da nastupa jacija, jacija od tada do? Do zore. Do zore. Dobro. Znači to su namazka. Osim što imaju ovdje dva, što od pet vakat namaza, imaju dva namaza koji imaju vrijeme, vrijeme dozvoljenosti i vrijeme nužde. Vrijeme dozvoljenosti i vrijeme nužde. To su koji namazi? Ikindija, to je zakšansko. Ikindija i koji još namaz? Jacija. Jacija iza... Jacija. Znači ova dva namaza, ikindija i jacija, mora dobro da se vodi računa. Znači imaš vrijeme, znači to je do nastanka sljedećeg vremena, nužde je radi. Znači, na primjer, žena koja se očisti od hajza, očisti se malo prije akšama. Znači ona tada klanja, nema zapreke da klanja. Čovjek dođe sa puta, u to vrijeme klanja, nema zapreke da klanja. I smatra se da je klanja u tom vremenu. Da vidim, ako čovjek klanja, ostavi, na primjer, da jecu klanja do pred saba, ili kindiju da klanja do pred zalazak sunca, međutim bez opravdanog razloga, smatra se da je klanio u vremenu? Smatra se da je klanio u vremenu, međutim učinio je grijeh. Učinio je grijeh zato što je odgodio namaz do tog vremena. I šta je dokaz da je učinio grijeh? Pa jedan broj ulema kaže je li mekruh ili je haram. Ispravno je mišljenje da je haram. Ispravno je mišljenje da je haram odgoditi i kindiju do pred izlazak, pred dobred zalazak sunca. Zbog čega? Zato što Boži poslanik Ali Isra, to je samo od iskoj zemlje, ima Bukhari Suo Sahin, kaže za one koji kanje u tom vremenu, tijeli ke salatu mi nafikim. To je namaz licemjera. To je namaz licemjera. To je sve od osobina licemjera je da ostavi klanjanje namaza do tog vremena. Dobro, mnogo draga braćo, znači vrijeme je, znači jedan od uslova za obavljanje namaza jeste vrijeme. Što znači šta? Može li čovjek obaviti namaz prije vremena? Može li obaviti namaz prije vremena? Ne može. Normalno si na putu. I znamo koje namaze. Znači određene namaze i u određenom stanju. Međutim, šta? Ne može obaviti namaz prije vremena. Znači iz ovog vidimo neispravnost, znači onih mišljenja koji se pojavili na zapadu. Znači tamo ima dosta ljudi koji normalno, svi tamo radi. No, tamo samo radi, ništa drugo ne radi. Samo radi. Ništa drugo ne radi. Ne radi, nema konji kuluka, da ode i da popije kaf, nema kod njega, o, koji ljudi samo radi, ništa drugo ne znaju. Dobro. Robovi. E, uglavnom, ljudi tamo radi. Međutim, tamo se znaju da se, na primjer, da je saba kasno. Znači, saba, na primjer, što ja znam, nastupa vrijeme, možda sedam, ili poslije sedam, a čovjek u radno vrijeme od šest. I onda tamo sad ima pođe efendija, kaže ljudima, možeš ti kajem prije vremena. Ti kad ustaneš, kao je sada bismila i nema veze. To je radi. Pazite, to je... To je radi.
Sjeva, snima se sve. A gdje neka brana? Da ćemo ovo i ovo. Ovo, to je... Bila cenzura. Ima ljudi koji budu gledati. Reći nešto će ovo mi priče. Ovo je živ izbacan. Uglavnom, znači to je neispravno. Znači, znači to je po konsenzusu islamskih kršćanaka, to je neispravno. Znači, pravi namaza prije vremena, znači namaz je batel. Znači, ne može se desiti, na primjer, čovjek koji klanja mimo vremena. Ulema kažu griješan je, međutim, treba da ga naklanja. Međutim, ovdje se ne može se smatrati neki naklanjavanje prije vremena. Ne, nego ovdje je namaz neispravan. I računa se, kao da nikako nisi šta? Kao da nikako nisi klanio namaz. Znači, zato je nastupanje vremena jedan od uslova. Međutim, pazite, nije samo nastupanje vremena, nego znanje o nastupanju vremena, znanje o tome. Šta znači znanje o nastupanju vremena? El ilmu bi duhuli l-vakt, tako kažu islamski pravnici. Zemljena, šta to znači? Znanje da vrijeme nastupi. Ja. Pa kad? Kad da ima ono pro. Kada će svjesno da je ušao na vas kurinu? Još malo protumači, suprotno tome. Ako nije svjesno. Šta to znači? Da se znao vrijemca kad je, kad je samo, kad je polje na osnovu predmeta, ono što smo radili bili. Nije. Šta znači znanje u nastupanju vremena? Ovo je puno važna stvar, ova se često greška dešava. Kad uvjeren. Da si siguran da je vrijeme nastupilo, a ne da sumnjaš. Ako sumnjaš je vrijeme nastupilo i obaviš namaz, pa makar da se ga potrefi u vaktu, namaz ti ne ispravi. Znači ovdje ne može da dođe do sumnje, ovdje mora biti siguran, ovdje ne klanja. Ne mogu ja sad reći, e Boga mi je s njim, ovdje ja klanjam pa ću vidjeti kasnije. Allah, ja kasnije, e potrebno se vremenu, ovdje sam potrebno ponovit ću, ne. Nego ovdje preduslov, znači el ilmu bi duhulil vakt, znanje o nastupanju vremena. Znači moraš biti siguran, moraš biti siguran da je vrijeme nastupilo. Moraš biti siguran da je vrijeme nastupilo. Što znači ako nisi siguran, pa makar da potrebiš, normalno što stati? Pa makada potrebiš namaz i nisma. Šta znači sad ovdje da si siguran? Znači ovdje čovjek koji je malo, Allah subhanahu wa ta'ala kaže fettakullaha mastata'tum, bojite se Allaha koliko možete. Znači čovjek će se truditi koliko može, e, na primjer, vidi sunce, e, sad je nastupilo vrijeme, klanjamo. Jel' tako? Sad je nastupilo vrijeme, klanjamo. Međutim, znači ne smije čovjek ovdje da se poigrava, da na brzinu i jasni i odu klanju, Allah ovdje to. Znači mora biti svjestan da je vrijeme šta nastupilo. Dobro. Kada je poželjno, u kojem vremenu je poželjno da se namaze klanjaju? U kojem vremenu je poželjno da se namaze klanjaju? Znači, poželjno je da se namaze klanjaju u prvo vrijeme. Znači, poželjno je, normalno ovdje govorimo o obavljanju namaze džematije. Znači, prije svega. Da se klanja u prvo vremenu osim jacije. Osim jacije, jacije je poželjno da se malo odgodi. Jacije je poželjno da se odgodi do trećine noći. Do trećine noći. Međutim, zbog čega sam rekao na početku džematile? Znači, je li poželjno sad čovjeku, na primjer, jacija na početku vremena? Jacija, ko što je kod nas, kada nas uprijeme, sad čovjek klanja, neću, ja ću džemat, ja ću mu stahav po sunnetu, da klanja kad prođe trećinu. Ne. Znači, pohvalno se odgodi do trećine, ako ćemo svi, ako će čitav džemat odgoditi do trećine. Međutim, nije pohvalno čovjeku, znači ne samo da pohvalno, može biti griješan, ako čuje zan, a ne dozove se zan, ako kažemo da je džemat vađen. Znači, pohvalno je, kada kaže se da je pohvalno da se jacija klanja do trećine noći, misli se šta? Misli se da se klanja, znači da svi kaže, mi smo sada primar džemat, negdje, kažemo, svi ćemo odgotoviti, to je pohvalno. Međutim, da se da svi klanjaju, kada ti sad jedan odgodiš, ili dvojica ili trojica da se odvoje, znači to je ne, to je šta, to je neispravno. Znači, mišljenje većine islamskih učenjaka jeste da je pohvalno svaki namaz da se klanja na početku vremena, osim što većina islamskih učenjaka kažu da je pohvalno za jaciju, kao što smo se pomenuli. Za razgod učenjaka hanefijskog mezheba, učenjaci hanefijskog mezheba kažu da je pohvalno sabah da se klanja kasnije. Da se klanja u jednom vremenu koji se zove isfar. Isfar u arapskom jeziku znači vrijeme prije izlaska sunca. Znači on je 25 minuta prije izlaska sunca. U arapskom jeziku se između ostalo kaže isfar. Hanefijski učenjaci kažu da je pohvalno, ne obavezno, nego pohvalno se tada klanja sabah. I zato, na primjer, vidite, ovdje je praksa, znači u većini džemata je da se sabah tada klanja. Znači nekada nastupi. To je mišljenje hanefijskog mezheba i ono se temelji
na nekim hadisima, hadis koji je zabilježen imam Tirmizi u svom sunnetu, da je Boži poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Esfiru bil fajr fa innahu a'zamu min ajr." Znači, čim te isfar sa sabahom, veća je nagrada. Međutim, većina islamskih učenjaka, i čak jedan broj učenjaka hanefijskog mezheba, je protumačio to na drugi način, a to je da kada počnemo na početku vremena da klanjamo, da učimo što duže, tako da dođemo do tog, U svakom slučaju, praksa koja je ovdje zastupljena, ima utemeljenja i u pravnoj školi, i ima utemeljenje u hadisu. E sada, greška gdje se dešava? Greška se dešava kada neko ostavlja džemat radi toga i kaže ja ću klanjati kući, zato što je ovo posunuto. To nije posunuto. Znači ovo je znači, mišljenje koje je prihvaćeno u jednu od islamskih pravnih škola u kojoj se temelji na hadisu. E sada ti klanjaš ja ću klanjati kući na početku vremena, zato što je tako po sunnetu, neće klanjati, to je neispravno. Zbog čega? Zato što svi islamski učenjaci kažu da nije pokuđeno tada klanjati sabah. Jer sabah nema pokuđenog vremena. Znači, ikindija namaz, ono o čemu smo govorili, ima vrijeme kada je pokuđeno ili kada je zabranjeno. Jaci je isto tako, međutim, odne namaz, sabah namaz, nema pokuđenog vremena. Znači, dozvoljeno ti na početku i na kraju vakti da je klanjaš. Kao što je, došlo, ovaj rivajet je zabilježio imam Nesai, da je Džibril sa Božim poslanikom alejhi salatu vesselam klanjao sabah na početku i na kraju. I na kraju i rekao je bejne hadejn vakt. Ono što je između ovoga, to je namazko vrijeme. Znači oni koji klanjaju kasnije nisu činili nikakav mekruh. Ostavili su samo ono što je bolje po mišljenju većine islamskih učenjaka, a to je da se klanja na početku. A to je ono, a to je šta? To je da se klanja na početku. Dobro, dokaz koji upućuje na to da je namaz najbolje klanjati na početku vremena jeste prije svega ajeti, ili da kažemo opšti dokaz u kojima se govori, u kojima se traži da se požuri ka činjenju dobrih djela. A to je, na primjer, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةِ مِنْ رَبِّكُمْ i požurite oprostu svog gospodara. Namaz je jedan način da se stekne šta? Oprost. I čovjek treba da požuri ka tome. Može se desiti, na primjer, da čovjek odgodi da preseli i znači nije učinio jednu od stvari koja je uzrok čega? Koja je uzrok znači da čovjek zadobije oprost. I zato čovjek mora da povede računa o tome i da požuri. Znači pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala nas zove da požurimo sa činjenjem dobrih djela. A najvišenije dobro djelo je šta? Namaz. Najvišenije dobro djelo je namaz. I na osnovu drugih dokaza, kao što je hadis koji je zabilježio imam Buhari Muslim, od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu, da je Boži poslanik alejhi salatu vesselam bio upitan koje je najbolje djelo, koje je najbolje djelo koje je Boži poslanik alejhi salatu vesselam rekao, as-salatu ala waqtiha. Namaz na početku vremena. Namaz na početku njegovog vremena. Dobro. Također ovdje pohvalno je, znači rekli smo da je jaciju pohvalno ukoliko smo u stanju da džemat ili odgodimo da odgodimo. Koji još namaz pohvalno da ga odgodimo, međutim određenoj situaciji? Godne namaz. Godne. Godne namaz zbog čega? Do gorčine. Koliko da ga... Može se dopredi k indijskoj vrijeme. Koliko da ga? Je li malo se od posata, sat ili može da se dopredi k indijskoj vrijeme? Može onaj, zavisno, na primjer, džema je koliko se dogovori, ako je prije velika vrčina, mogu da odgovori ovako do... Znači, ako je zbog velike vrčine, znači odgovorit će se dokada, kada vrčina opusti. Znači, pa makar bilo 15 minuta pred ikindijom. Pa makar bilo 15 minuta pred ikindijom, znači dozvoljno je. Dozvoljno. Međutim, kažemo kako, znači da se džema dobro. Jer čovjek kada je upućen, znači on je upućen, bi se jedno klanjio, počinio, klanjio, kasnije, sad imaš klimu, tijeste, vrija, tijestiš, ne tebi neka razga, ti pojma nemaš je sliči. Međutim, zbog čega? Zato što se klanja džema, znači ljudi izađu, ljudi imaju potrebe da dođu, neko stanuje bliže, neko stanuje dalje, tako dalje, znači da se odgodi podne, ovdje nema zapreke, nego čak, znači to je došlo u sunnetu Božije, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro, također je pohvalno da čovjek odgodi namaz. Pohvalno je također znači da čovjek odgodi namaz radi neke stvari koja ometa skrušenost u njegovom namazu. Znači koja ometa skrušenost u njegovom namazu. Stvari koja ne samo mu skrušena, da sad teško misli, jer čovjek uvijek se bori sa skrušenost u namazu. Međutim, neki ono baš razlog koji utiče na šta na njegov namaz.
Primjer toga je došlo u hadisu čega? Znači, primjer nužde. Znači, sada čovjek znači, trpi nuždu. Znači, hoće li on tako i klanjati? Ako čovjek klanja, a trpi nuždu, namaz mi ispravo. Znači, sve dok nije izgubio nam pamest. Međutim, to mu je pokuđeno. To mu je pokuđeno. I zato mu je pohvalo, zato mu je pohvalo, da čovjek izvrši nuždu i onda dobavi namaz. Na osnovu riječi, ko se nika ne isalatu salam, la salate bi hadrati ta'am, vola lohu ida fi ulahbethan. Znači, nema namaza uz prisustvu hrane, znači, kada se desi da hrana baš ono, čovjek ima potrebu za njim, niti da čovjek trpi dvije nužde, da trpi znači veliku ili da trpi malu nuždu. Dobro, sad imamo ovdje jedno pitanje, mada je ono više vezano, ovaj, da kažemo za žene, nego što je vezano za muškarce, ovaj, ne moramo sad ovdje to pojašnjavati, znači to je pitanje vezano kada čovjek, kada se desi, na primjer, da žena dobije hajz, da dobije nifas, znači da stupilo je podnevsko vrijeme, žena dobila hajz, dobila nifas. Međutim, nije klanjala namaz, nije uspjela da klanja namaz, znači da podne nastupa u 12, 12.00. Žena 12.15 dobila hajz ili 12.05 dobila hajz. Poslije toga kada se očisti, hoće li naklanjati podne namaz ili ga neće naklanjati? Zatim isto tako, žena se očisti od hajza. Naprimjer, akšam nastupa u 19.15. Žena se očisti od hajza u 19.00. Znači, očistila se i bila je čista jednom dnevu. Hoće li naklanjati ikindiju? Također, znači, sada ovdje, to je znači mesela. Znači, to je mesela za sebe. I sad ovdje kod islamskih učenjaka, ovdje imamo više mišljenja. Prije svega zato što se ova mesela gradi na ištihadu. Znači, nije, nema konkretan i tačan odgovor u sunnetu Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Jedan broj ulema kaže, koliko god da je zatekne vremena, pa makar minuta, makar koliko može samo reći tekbir, Allahu ekber, obavezno je da naklanja. I u prvoj i drugoj situaciji, to je mišljenje imama Ahmeda, to je mišljenje prihvaćeno hanbelijskog mezheba. Jedan drugi broj učenjaka kaže, ako žena je imala vremena toliko da uzme abdest i da klanja, znači naklanjaće. Uglavnom, ovo je više vezano za žene, kad ženama budemo u vodu, više ćemo pojasniti. Dobro, kada je u pitanju također ovdje, naklanjavanje namaza, obaveza je da nam naklanjavanje namaza, znači bude alal faur, da čovjek odmah naklanja namaz. Da čovjek odmah naklanja namaz. Osim ukoliko u tome ima poteškoće. Ukoliko u tome ima poteškoće. Šta znači to, na primjer, desi se, na primjer, čovjek sjetio se da je zaboravio klanjati, već ovdje kada se kaže da bude odmah, i da bude u redoslijedu, da se redoslijedu naklanje, da budu. Osim, ukoliko to ima poteškoće, na primjer, da čovjek dođe da klanja akšam, proučuje se kamen, to se sjeti, nije klanio ikindiju. Hoće tada klanja prvo ikindiju, onda klanja akšam, znači može i jedno i drugo. Međutim, radi tog džemata, može da prvo klanja akšam, pa da poslije toga klanja ikindiju. Može da prvo klanja akšam, pa da mu je bolje da ode postupi po redoslijed. Mada mu je ovdje bolje da šta, da postoji pored. Znači isto tako, čovjek se probudi, vidi da je sunce izašlo. Hoće li nastaviti spavati? Pa kad se probudi tamo neđe prije podne, što će nas danas muslimana do podne spava. Danas to dolaze veliki oči u podne namaz. Znači, hoće li čovjek tada, hoće li odmah ustati, vidi izašlo je sunce, ima 2-3 minute sunce izašlo. Hoće li tada ustati? Pa hranjati, ili će nastaviti spavati reći, a da je, kako će postupiti, će odmah ustati i klanjati. Čak zato što jedan broj uleme kaže da taj njegov namaz koji klanja, pa makar da je sunce izašlo, ne smatra se naklanjavanje. Ne smatra se naklanjavanje, nego se smatra kao da ga je klanio u svoje vrijeme. Zbog čega? Zato što je radi opravdanog razloga da je izostavio. Znači, ostavljanje namaza radi opravdanog razloga, poslije njegovog vremena ne smatra se kadaom, odnosno klanjavanjem, nego se smatra edaom, odnosno kao da ga je klanio njegovog vremena. Odnosno kao da je zbog čega, zato što je bio, zato što je to učinio sa opravdanim razlogom. Zato što je to učinio sa opravdanim razlogom. Drugi preduslov je pokrivanje stidnog mjesta. Drugi preduslov za ispravnost namaza je pokrivanje stidnog mjesta. Sad ti će mišala i tada, odnosno treći
jeste pokrivanje stidnog mjesta sedmičnog pobuda, nastaviti govor sutra. Da se Allah subhanahu wa ta'ala nagradi, u